Ministarstvo rudarstva i energetike podržalo je projekat za očuvanje, legalizaciju, revitalizaciju i zaštitu javnih arterskih česama u Zaječaru. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić primio je gradonačelnika Zaječara Boška Ničića i predstavnike udruženja za česme Bobana Pogačića i Dušana Vojvodića. Na sastanku je dogovoreno da Ministarstvo rudarstva i energetike pruži stručnu i tehničku pomoć u realizaciji projekta za očuvanje, legalizaciju, revitalizaciju i zaštitu javnih arterskih česama u Zaječaru. Izdao sam nalog da stručnjaci ministarstva u saradnji sa projektnim timom iz Zaječara nađu rešenja koje su održiva i u najboljem interesu očuvanja arterskih česama i vodnih resursa regiona. Cilj je da naprave uputstvo i analizu postojećeg stanja sa predloženim rješenjima za efikasno sprovođenje zakonskih procedura u vezi sa očuvanjem i zaštitom arterskih česama i prirodnih vodnih resursa, kazuje ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Na sastanku je dogovoreno da već naredne nedelje stručnjaci ministarstva dođu u Zaječar i sagledaju konkretne modalitete za otpočinjanje postupka legalizacije i revitalizacije arterskih česama na teritoriji grada. Inače, Zaječar je specifičan po tome što ima najveći broj arterskih česama po glavi stanovnika u svetu. Umjesto posljednjeg penzionerskog čeka, penzioneri u Srbiji za dokazivanje svog statusa u buduće će koristiti penzionerske kartice Fonda PIO i to uz ličnu kartu ili pasoš. Na taj način bit će zaštićeni njihovi lični podaci koji su pre bili vidljivi i dostupni velikom broju ljudi, pa je postojala mogućnost zloupotrebe. Jedan od glavnih razloga za uvođenje penzionerske kartice je zaštita ličnih podataka korisnika, jer se do sada status penzionera dokazivao penzijskim čekom, odnosno izveštajem o penziji, rešenjem o ostvarenom pravu ili posebnom potvrdom o korišćenju prava. A na ovim dokumentima se nalaze lični podaci o penzioneru koji su vidljivi i dostupni velikom broju lica. Korišćenjem penzionerskih kartica korisnici će jednostavnije i bezbednije dokazivati svoj status i koristiti pogodnosti koje ima status penzionera omogućuje, a da pritom potpuno zaštite lične podatke, kažu u Fondu PIO. Testom iz matematike danas počinje probni završni ispit za 71.661 osmaka u osnovnim školama u Srbiji, dok će sutra mali maturanti polagati probni test iz maternjeg jezika i kombinovani test. Zadaci će biti kao i na pravom testiranju podeljeni u tri nivoa – osnovni, srednji i napredni. Blagajne javno-komunalnog preduzeća Vodovod u Zaječaru od ponedeljka 16. aprila radit će po izmenjenom režimu rada. Kako obaveštavaju iz tog javnog preduzeća, blagajne će radnim danima raditi od 7 do 15 sati, dok će subotom raditi od 7 do 11 sati. Teniski klub AS Timok na Popovoj plaži organizuje upis u besplatnu školu tenisa. Klub je obezbedio svu potrebnu opremu i rekvizite, a najbolji polaznici bit će nagrađeni. Cilj ove akcije jeste popularizacija tenisa, vraćanje dece prirodi, zdravom rastu i razvoju, razvijanje u sportskog duha, fair playa kroz razne igrice i takmičenja, a po završetku kursa bit će organizovani turnir. Stručni kadar čine licencirani teniski treneri koji će izvršiti selekciju dece. U Zaječaru danas umereno oblačno vreme povremeno sa sunčanim intervalima, popodne na oblačenje sa kratkotrajnim pljuskovima praćeni grmljavinom. Najviša dnevna temperatura 24 stepena.